26-godišnji Mađar Andreš i njegovi prijatelji sasvim slučajno su odabrali Podgoricu za zimski odmor. Još smo u oktobru tražili neku destinaciju za putovanje i odabrali smo Podgoricu jer je karta bila jeftina i nismo znali mnogo o Crnoj Gori. No glavni grad je za ovu družinu samo prolazna stanica. Podgorica je mala, ali veoma lijepa, ima dosta pubova i kafića. Ljudi su dobri, cijene su pristupačne, slično kao u Mađarskoj, možda malo jeftinije. I hotelijeri potvrđuju da je Podgorica pretežno tranzitna destinacija. Prosjek zadržavanja gosta 1,3 noćenja u našem hotelu, tako da tu možemo vidjeti da gosti u Podgorici ne dolaze isključivo zbog same destinacije i Podgorice, već da je dosta to uslovljeno i položajem aerodroma u Podgorici i da zbog toga koriste Podgoricu kao destinaciju i prije svega zbog toga što smo mi biznis hotel, to su gosti koji također dolaze tu na par dana. Međutim, Kovačević ističe da osim što je povećan broj noćenja, struktura njihovih gostiju se neznatno promijenila u odnosu na prošlu godinu. U poređenju januara ove godine sa januarom prošle godine mi možemo reći da jesmo zadovoljni. Nekih 25% je povećanje broja noćenja i samih prihoda kada je u pitanju smještajni kapaciteti našeg hotela. Kad su u pitanju gosti, 90% nekih gosti u našem hotelu su inostrani gosti. Svakako da u januaru mi imamo najveći broj gosti jeste iz Albanije, ali u poređenju sa prethodnim godinama, pogotovo sa godinom prije korone, možemo reći da je to dosta manji broj noćenja, kako zbog cijene koja je nešto visočija, na koju je to tržište dosta osjetljivo, tako i zbog same snježne sezone i situacije u Kolašinu, jer prije svega to su vikend gosti koji dolaze baš isključivo iz tog razloga u posjetu i Podgorici i Kolašinu. Prema posljednjim podacima, u Podgorici je nešto više od 1000 registrovanih turista, a za 11 mjeseci prošle godine glavni grad posjetilo je 172.000 gostiju, što je 16% više nego 2022. Kako bi se zadržavali duže od 2 dana, iz turističke organizacije poručuju da ih žele privući manifestacijama, kakav je donedavno bio praznični Podgorički pazar. Upravo ovakve manifestacije zaista na pravi način unapređuju turističku ponudu grada i doprinose negdje dodatnoj promociji, naročito tokom ovih mjeseci koji onako ranije godina nisu bili toliko aktualni. Znamo li koliko je Podgoričana i turista bilo na Podgoričkom pazaru? Pa ja sam rekla da je manifestacija organizovana na 3 lokacije, tako da je to bilo onako dosta nejednostavno za pratiti, tako da nemamo te brojke trenutno. Pajović za kraj poručuje da će za vrijeme vaskršnjih i prvomajskih praznika biti organizovan proljećni pazar koji će trajati 20 dana, te zaključuje da će program prilagoditi svim generacijama i muzičkim ukusima.